Energy Tube News posvetit ćemo prvoj grupi kandidata koji su prvi predstavili svoje spotove. Napravit ćemo presek njihovih followersa na društvenoj mreži TikTok. Ove nedelje pričat ćemo o aktivnosti na ovoj platformi sledećih kandidata. Ermini Ljupki, Lores Marini, o grupi For You i Stefanu Šaju. Ermina trenutno ima skoro 3000 pratilaca na društvenoj mreži TikTok. Ona najčešće snima kako igra uz pesme. Ima 38,3000 lajkova na svojim videima, a pinovani video sa najviše pregleda broji skoro 100.000 pregleda. Nju možete zapratiti na ovoj mreži, a njen nik je Mina Balerina. Ljupka Arsovska, kako joj je i nik na društvenoj mreži TikTok, broji skoro 17.000 pratilaca na ovoj platformi. Kada je broj lajkova u pitanju, ona ima preko 120.000, a pinovani video je blizu 200.000 pregleda. Ona ima tek 15 videa na ovoj mreži i za tako mali broj klipova ima jako veliki broj pratilaca. Mlada takmičarka Lores se tek upoznaje sa korisnicima TikToka i ovom mrežom. Već je jednom na svom storiju rekla kako joj treba vremena da se uhoda. Ali bez obzira na to, ona ima 11.000 pratilaca i preko 160.000 lajkova. Njeni pinovani videi imaju oko 150.000 pregleda i čini nam se da je publika sa ove mreže jako zavolela. Za Marinu Cvetković znali smo i pre takmičenja upravo zbog ove mreže. Ona ima sjajne rezultate tu i jako je posvećena. Njen kontent je svakako drugačiji od svega što ste mogli da vidite. Pevačica nema problem da se šali na svoj račun i ima humor koji je svojstven njoj. Ukoliko znate koja je ova devojka, vi ste car i na dobrom ste kontinentu. Ima 90.000 pratilaca i preko 3,4 miliona lajkova na ovoj mreži. Tako da, ko nije, znate šta vam je činiti. Zapratite je na TikToku. Grupa For You otvorila je TikTok tokom takmičenja IDJ Showa i samim tim svi ostali su u blagoj prednosti u odnosu na njih. Ali ovi momci vrlo predano rade i trude se da profil podignu na što viši nivo. U trenutku preseka imaju samo 8 klipova, ali 6.000 pratilaca i 48.000 lajkova. Njihov najgledaniji klip ima preko 200.000 pregleda, a čini nam se da se Davor najviše trudi kada je kontent u pitanju. Stefan Maljković ili Stefan Šaj na ovoj društvenoj mreži upisan je kao Stefan Covers. I to je upravo ono što on najviše plasira na ovoj mreži. Ljubitelji njegovog glasa mogu da poslušaju njegov glas uz gitaru i da iznova uživaju u tome. Svi koji volite Stefana, zapratite ga na ovoj društvenoj mreži jer definitivno da je on najmanje aktivan. I šaljite mu poruke u DM da za vas snima još novih kamera na TikToku.